Svemir u jednoj slici. Don't panic. Tajanstveni putnik odavno je izvan dosega zemaljskih teleskopa. Nije se otkrilo otkuda je stigao, niti je opisano kako uistinu izgleda Don't panic. Oumuamua je svemirski kameleon, nakratko zatočen u mračnim koridorima našeg svemira. Možda je vodič za psihonaute, strijela vremena starije od našeg sunčevog sustava. Don't panic. Oumuamua je zvijezdani Tupin i brod Argo koji se spušta kroz krugove sjaja oko delte Megrez. Također je i crveni div Antares i malo zvježđe Berenikina kosa koje blista u duginim bojama. Na njegovim obodima gori sjaj zvijezdanih jata, vijuga svjetlo spiralne galaksije Igla, trepere plavičaste zvijezde s rubova južnog neba i crveno srce Hidre. Don't panic. Oumuamua je možda glasnik iz daleka, ali u smiraj dana nebo je još uvijek tamno plavo i sjajni trag kumove slame proteže se poput svilenkastog vela. Ponovno gledamo u duboko i tamno srce naše galaksije. Oumuamua je začarana nebeska karta, cijeli svemir vidljiv u jednoj slici.